I on i ja, da nam je, po znacima navoda, ne po znacima navoda, zapriječeno, znači dođe nas privedu iz štaba DF-a, odgovorili smo i on i ja da ne želimo da će raz da prisustvujemo, da dajemo nikad iskaze, doćemo sutra, da ćemo ako treba i policiju, tužilaštvu, znači da samo su se stavili u njihovu stanu. Mi smo ukazali jasno licu mjesta da postoje lica koja dijele novac, da postoji osnovana sumnja su naoružana, policija apsolutno nije reagovala, iako je bilo pisto sve komandirom Radovanom Tomovićem, 15 policajaca. Radovan Tomović je taj načelnik, komandir, šta li? Komandir. Kome je od strane tri poslanika, Milana Zogovića, Janka Vučinića i Mića Đukanovića, predočeno da postoje lica koja imaju novac, postoji osnovna sumnja su naoružana, gdje su našim aktivistima pokazivale torbice sa kojima su naoružani ratni pištolji. Ovo je bio prisutan i predstavnik Skupštine opštine Mojkovac Slavenko Blažević i brat premijera Duška Markovića Radoje Marković i lica sa strane nepoznata,